Jer svaki hadis koji dođe, na njega možemo posmatrati, možemo posmatrati njegovu, možemo mu prigovoriti putem njegove spoljašnjosti ili unutrašnjosti. Jel u redu? Unutrašnjost hadisa je tekst hadisa, kontekst hadisa koji je došao. A njegova spoljašnjost kojom se prenosi je sened. Pa ako je sened hadisa ispravan, osnova je da je ispravni hadis. Pod uslovom da se taj hadis ne kosi sa osnovama i temeljima din islama. Jer učenjaci kad govore šta je sahih hadis, oni kažu sahih hadis je ono što ima spojen lanac prenosivaca od početka do kraja. Prenosi ga čovjek koji ima pri sebi vjeru, koji je mu'min, koji ima dobro pamćenje od istog do kraja, znači seneda, i da nije izniman i da nema skrivene mahana. To je pet uvjeta sahih hadisa. Četvrti i peti šta? Da nije izniman i da nema skriveni mahana. Izniman može biti hadis da je po spoljašnosti lanac ispravan, ali kosi se kuranskim postavkama i kosi se drugim vjerodostojnim hadisima, iako mu je lanac ispravan, taj se hadis neće prihvatiti. Ali se kosi tome shodno riječima učenjaka, a ne shodno riječima ljekara i tesara i zidara. Možeš biti doktor, ne znam kakvi nauka na zemlji. Tvoje mišljenje po pitanju toga ništa ne znači. To samo može kad dođu velikani hadijski nauka i imami umeta, pa kažu ovo je izniman hadis. Kažemo, vaše mišljenje je mjerodavno i vaša logika je mjerodavna, a nikako logika obični masa koji otvore Buhariju, Sahihu i gleda nešto, kaže, ovo mi nikako ne konta, kako god pogledam, danas ne mogu to nikako ne može to uklopiti meni u taj mozaik, ne uklapa mi se. Ko te pita, uklapa li se tebi ili se tebi ne uklapa? Uklopilo se u lemi kroz generacije i nakon toga to je završeno. Pa su samo, znači, učenjaci ti koji mogu, velikani, koji mogu odbiti hadis, vjerodostojan hadis, zato što se kosi sa temeljima islama, iako je takvih slučajeva više nego malo. Jako rijetko. Rijetko, i o tome su, znači, govorili islamski učenjaci.